sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova zbog posljedica padavina intervenisali su na teritoriji grada Novog Sada, opštine Beočin, Sremskim Karlovcima, Zrenjaninu, Šapcu, Rumi i Valjevu. Vatrogasci i spasioci evakuisali su dva lica sa krova poplavljenog automobila u Partizanskoj ulici u Novom Sadu i još jednu osobu u Koceljevi, gdje je došlo do plavljenja nekoliko objekata, saopštio MUP. Trenutno nema ugroženih lica, a pripadnici sektora za vanredne situacije angažovani su na crpljenju vode iz podrumskih prostorija u Rumi, u mestu Ćerević, Žablju, Sremskim Karlovcima, Zrenjaninu. Mnogi ljudi su bili zaglavljeni, a u akciji spašavanja, pored pripadnika MUP-a, uključili su se i sugrađani.